propratili smo takmičenje u stonom tenisu. Prvo je bilo gradsko, zatim okružno takmičenje ovde u Vranju, a to je samo početak svih onih sportskih dešavanja koje nas očekuju toku ove školske godine. O tome više ovoga jutra sa Markom Ristićem, predsednikom Saveza za školski sport grada Vranja. Dobrodošli. Bolje se našli. Pa evo, počela je sezona, je li tako, ovim takmičenjem. Čini mi se tradicionalno stoni tenis bude za početak sezona. Da, tako je. Sa početkom školske godine kreću i ta školska takmičenja. Što se tiče tih školskih takmičenja, recimo, stoni tenis je uvek na početku školske godine, zato što se to odvija u zatvorenom prostoru, odnosno u sali. Nakon stonog tenisa tu kreću košarka, basket 3x3, znači oni sportovi koji se odvijaju, odnosno održavaju u zatvorenom prostoru. Koliko će biti ove godine, koliko beše disciplina i takmičenja? Pa da kažem, u svakom sportu, znači u svakom sportu ide prvo okružno takmičenje, pa onda okružna, međuokružna i republička, s tim što recimo u judovu i karateu se direktno određuje, odnosno judo Savez Srbije i karate Savez određuju i tu je direktan plasman na republičko takmičenje. Preko 10 tih nekih dešavanja sportskih, je li tako, koliko vidim, tu su i streljaštvo, stoni tenis, plivanje, košarka, basket 3x3, kao što si rekao, gimnastika, futsal, rukomet, atletika. Tako. Kako to ide iz godine u godinu organizacijski? Ima li dece, mogu li ekipe da se formiraju? U suštini, znači, mi pratimo taj godišnji plan što se tiče, znači, republičkog, odnosno školskog saveza Republike Srbije i onda u skladu sa tim školskim kalendarom mi usklađujemo i ta takmičenja kako bi mogli da se organizuju i republička takmičenja. Što se tiče tog školskog sporta na nivou grada, mi smo veoma zadovoljni. Poznato je da naša deca beleže stvarno izvanredne uspehe. Dokaz tome su i basketaši i košarkaši koji su se plasirali i na međunarodno takmičenje, ne samo na republičko. I kako će se negde odvijati u prvom polugođu, šta ide, su to uglavnom, će biti gradska završena ili ne? Ili će se nešto produžiti na drugom polugođu? U prvom polugođu će biti ta opštinska, odnosno gradska takmičenja u košarci i basketu 3x3. Znači, basket nam je opštinsko takmičenje 21. i 22. novembra, a košarka 23. i 24. novembra. Onda ekipe koje se plasiraju dalje idu na okružno takmičenje koje će se odvijati u periodu od 2. do 3. februara. Znači, da kažem, u toku cele školske godine su planirana ta takmičenja. Mi smo domaćin sada bili i okružnog u stonom tenisu. Da li ćemo biti domaćini još nekog okružnog, međuokružnog? Domaćini smo, što se tiče okružnog takmičenja, domaćini smo u odbojci, koje će se, naravno, mimo gradskog takmičenja, domaćini smo u okružnog takmičenja, koje će se održati 27. i 28. februara. Jeste vi zadovoljni kako sve to funkcioniše? Jeste zadovoljni? Pa naravno, to je da kažemo, to su ljudi koji već godinama rade u školskom sportu i kolege koje su u školi i već, da kažemo, to je praksa jedna koja godinama funkcioniše bez ikakvih problema. I šta je prvo nešto što nas očekuje? Da li je to ta odbojka odmah sledeća u novembru ili pre toga imamo još neko takmičenje? Ne, znači sad imamo, u novembru imamo basket i košarku. Znači, to je prvo što negde sledi. Dobro, sve u svemu, pričali smo dosta o sportu, mi se trudimo zaista da školski sport propratimo. Kroz brojne aktivnosti se trudi i grad i savez, dakle, da podstaknu decu da se bave sportom. Pa tu smo imali i sport u škole. Osnovni cilj nam je da kažemo da osvojimo sport, odnosno da što veći broj dece uključimo u taj sistem sporta, da se bave sportom, da zdravo rastu, da kažemo da sport je na preventivu što se tiče zdravlja. Savez za školski sport ima izuzetnu saradnju sa lokalnom samoupravom, odnosno ima izuzetnu podršku što se tiče lokalne samouprave. Na teritoriji grada je obezbeđena školica sporta za svu decu uzrasta, znači predškolskog uzrasta i za decu uzrasta od 1. do 4. razreda. Znači u svim školama na teritoriji grada i u, da kažemo, u osnovnoj školi u Vranjskoj Banji.
I kako to funkcioniše? Evo već možemo da se pohvalimo jednom tradicijom, slobodno da kažemo. Pa tako. Nekoliko godina, koliko već? Ja mislim, pa to je već nekih 6 godina. Ja mislim da je i Vranje jedan od retkih gradova gde je, da kažemo, školica sporta besplatna. Mi smo na tu ideju došli pre nekih 5-6 godina. Prvo je krenulo, da kažemo, jedan kao pilot program u osnovnoj školi Branko Radičević, takozvanoj 6. školi. Onda smo videli da je dobar odaziv dece i onda smo krenuli, da kažemo, sa tim projektom u svim školama. Da napomenem, znači, to je besplatno za roditelje, odnosno za decu. Sa decom rade profesori fizičkog vaspitanja, znači stručna lica. Tako da ponovo pozivam sve roditelje koji su zainteresovani, znači mogu slobodno da stupe u kontakt sa profesorima koji to rade. Ukoliko nemaju, da kažemo, kontakt telefon, slobodno mogu u školi da dođu, škola će im dati kontakt telefon profesora koji radi sa tom decom. Cilj nam je da što veći broj dece uključimo. Organizovali smo, da kažemo, kao jednu manifestaciju, odnosno promociju sportu škole na gradskom stadionu, da to malo više omasovimo. Nadamo se da će biti još veći broj dece, za sada je odaziv odličan, ali nadamo se da će biti još veći. I to su, da podsjetimo, dakle, ti dodatni časovi pored ovih redovnih fizičkog, oni imaju još 2 nedeljno. To je mimo nastave, odvija se, znači, ti treninzi se odvijaju nakon nastave. Sad zavisi, znači, od organizacije profesora koji rade sa tom decom. U nekim školama je vikendom, u nekim školama je između časova, u nekim školama, da kažemo, nakon časova, tako da sve te informacije oni mogu da dobiju u matičnoj školi, odnosno dete u koju školu ide, roditelji mogu da se raspitaju i da saznaju kada su ti termini. I sve to im omogućava jedan dodatni trening zaista i za ova školska takmičenja i za sve ostalo. Šta će se, imamo li tu nešto sporno oko nekih sportova ili će sve moći da se realizuje u našem gradu? Ne znam, po kalendaru Saveza bilo je ranije plivanje, da li to i dalje? Tako je, što se tiče plivanja, znači tu je direktan plasman, nemamo kvalifikacije što se tiče gradskog i okružnog takmičenja, tu je direktan plasman, profesori koji prijave decu za republičko takmičenje. Imamo i tu kandidati, je li tako? Tako. Da, dobro. Pored toga, malo čas ste pomenuli jednu od manifestacija, dosta je tih nekih manifestacija koje su posvećene mladima i školskom sportu. Šta još možemo u ovom trenutku nešto da najavimo ili će sada sve biti usmereno na ova takmičenja? Mimo ovih takmičenja, da kažemo, i onog tih projekta koje smo organizovali u ovoj manifestaciji Vranjsko sportsko leto. Znači, nastavljamo sa tim projektima, to je videonski turnir igre na vodi. Jedna, da kažemo, novost, što smo mi pokrenuli jedan projekat, to će se realizovati u toku sledeće godine, jeste školska liga. Šta to znači? Mislim, sportisti znaju, ali koji ne znaju. Što se tiče školske lige, cilj nam je da, kao i što sam napomenuo, da što veći broj deca uključimo u sistem sporta. Imamo, da kažemo, sportove gde su, da kažemo, deficitarni što se tiče broja dece, pa nam je cilj da što veći broj dece da motivišemo da se bave tim sportovima. Školska liga je krenući, znači, sledeće godine kao jedan pilot projekat. Ja mislim da na teritoriji Republike nema takav projekat, to smo mi na lokalu dogovorili. Mogu slobodno da najavim da će biti školska liga u fudbalu, muškoj odbojci i rukometu. Šta nam je cilj? Da deca, što se tiče ovih takmičenja, deca ostvaruju plasman na republičkog takmičenja. Ovo je, znači, mimo Republike, samo na teritoriji grada, gde će deca imati veći broj utakmica, odnosno mogućnost da se nadmeću međusobno. Zamišljen je tako da sve škole na teritoriji grada i seoske škole budu podeljene u dve grupe, gde će gostovati škole jedna drugoj. Znači, deca, recimo,
iz pete škole, gostuju u školi Rade Domanović, Rade Domanović gostuju u petoj, tako znači da bukvalno deca imaju nekih 10 do 12 utakmica u toku školske godine, gde će imati priliku da njihovi vršnjaci navijaju i samim tim kada uvide, odnosno da zavole sport jednostavno. Naravno, to je dragoceno u ovo vreme kad smo, zaista su deca najviše okrenuti sa telefonima, kompjuterima, stalno pričamo o tome pa da ponavljamo da ne budemo dosadni, ali zaista sport je pa jednostavno tehnologija je uzela neki, da kažemo, ajde, neki mah, naravno ne može se bez tehnologije, niko od nas ne osporava da je sada, da kažemo, taj neki tehnološki razvoj, ali nam je cilj da decu što više usmerimo da se bave sportom. Da, i neka je to, i to bude poruka za kraj ovog našeg razgovora. Hvala ti puno, mi ćemo naravno još najavljivati kako koje takmičenje bude, pričat ćemo i pratit ćemo sve to, ali evo sad na samom početku da se ovako vidimo i da najavimo ovaj ceo taj negde ciklus školskih takmičenja. Hvala na gostovanju. Hvala tebi. Bio je to Marko Ristić, predsednik Saveza za školski sport grada Vranja. Pričali smo o školskim, zapravo o takmičenjima po kalendaru Saveza za školski sport, tako da dosta takmičenja nas očekuje i ove godine, gde će se nadmetati naši osnovci i srednjoškolci, a mi očekujemo da ovde u studiju uskoro imamo, kao i svake godine, i naše predstavnike na republičkim takmičenjima.